Сегодня моста не требую. Окей. 19 голда. Ja ću ovdje samo da se štekam i da sačekam malo. I kopat ću ka lavi. Čujem ovdje valjda lavu. Ne, ovo je bio redstone. Shizni. Shizni, baby. Ok. 21 gold. Jole. Ja mislim da je jole na 0-0. A ovdje, kako sam glup. Počeo sam da kopam ka lavi, u stvari je lava ovdje. Wow, bravo Dex. Bravo, aplauz. Ok, koliko sad imamo? Sad imamo 23 golda. Hajde istražimo ovaj ovdje deo. Dok se to peče. Pec. Pec, pec. Pa da, ovdje smo bili. Ovdje ima puno mobova. Nice. Ako se server crasha, zovite me na Skype. Ok, ok. Ok, samo nemoj da restartuješ Ducky Plus. Ovo je vjerovatno Ducky napisao. Vjerovatno. Ok, kupimo ovo i idemo. Dosta se peklo, idemo dalje. Ovdje nema ništa. Gdje je lava? Čujem lavu. Meni samo legging još treba. A ne mogu da se vratim tamo nazad. Vič. Vič. Ne, okej, za malo. Lavo, please. Ovdje se ne čuje. Ok, ovdje se čuje. Iza mene. Ja mislim. Omaga, treba nam samo još leggings, ljudi. Pogrešan blok. Evo, ovdje treba. Kako smo mi levelu? 24. Treba još da se spustim. Da. Lol, ljudi, ne mogu da se snađem više ovdje. Ne mogu da se snađem ovdje. Wow, skinuo mi je srce. Konačno smo tu gdje smo bili. Wow, kako ga nisam hitovao. Ok, o tome vam pričam, moj ping. Moj pingilingi. Evo, ovaj deo nismo istražili. Oh shit. Oh shit, mali zombi. Oh shit. Oh shit. Ja bih trebao da pojedem head. Ok, ljudi, idemo gore. Ok. Izvijem se što sam čutao u nekoliko sekundi, ali... šta se desilo? Bukvalno moram da idem. Znači, ne mogu više da ostanem. Au, shit. Moram nijedem na 0-0 da završim što pre, zato što moram nijedem da jedem. I... Wow. Ovo neće biti dobro. Hajde bacim ove iteme koje mi ne trebaju. Ti mi ne trebaš, ti mi ne trebaš.
Imam dosta blokova. Tako, šta još što ne treba? Ovo ide ovde, ovo ide ovako tu. Ok, idemo gore. Damn, nigga. Ovo ćemo postaviti ovako. Kako ne bi pao gravel na glavu ili tako nešto. Koliko je border? Nemam pojma, ali ja znam da 100% nisam u borderu. Ok, skeleton. Oh shit. 53 smo, znači dosta smo blizu površine. Tako da idemo polako. Slowly but surely. Ok. Ja mislim da smo tu. Čim ovo razbijemo, na površini smo. Ne. Ok, tu smo. Lol, koliko sam srećnik da se spawnujem tačno. Počinje da uđem ispod drveta. Ok. Lik, je li ono lik bio? I to sa konjem. Mislim da sam vidio lika sa konjem. Ne, to je bio samo konj. Bez lika. Ok. Tamo idemo, ka tamo. Šta sam teo da stavim? Nemam pojma šta sam teo da stavim. Ha da, ovako i onda ovako. Ok, idemo. Let's go, boys. Moram ovo da rašujem. Zato što moram da idem. Fucking hell. Fucking hell. Ok. Ok. Ne znam uopšte zašto se krećem ka 0-0. Ali idemo pa šta bude. Gde je uopšte 0-0? Dakle, tamo? Da. Ok, 0-0 je tamo, idemo. Imam osjećaj da će nas neko videti i da, mislim da nas je već video, i da shiftuje, i da ne sme da nas napadne, ne znam ni sam zašto, ali i tako. Evo nas na 0-0. Pretty much 0-0. Ovde su ljudi već bili, vidimo crafting table. Oh shit. Lik sa konjem. Shit. Beži tamo, creeper. Okay. Gde je ovaj lik otišao sada? Okej, okay, tu je bio lik. 100%. Znači 100% sam video lika. Gde otišao u ovom pravcu. Milion posto. Ali sada ga nema nigde. What? Ostavio je konja, što je mnogo čudno.
Čudi me zašto ostavio konja. Pa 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 pa. Ne znam gdje ćemo i šta ćemo. Mnogo me čudi što je ostavio konja tako. A gdje taj konj? Hoću ja da ga uzmem. Meni treba taj konj. Plus. Ja želim to konja. Konzerva, what the fuck, koja konzerva? Pa los. Bilo ko. O ne, ljudi. Ovo neće biti dobro. Ne znam gdje je onaj konj. Treba mi onaj konj. Taj konj nam može spasiti game ceo. Ok, ogromni slime, njega nećemo da fajtujemo. Skeleton. Oh, fuck. Pa ne znam šta da radim. Hajde, ja ću biti ovdje i pokušavat ću da nađem jabuku. Pa možda neko dođe. Možda neko navrati u posjetu. Ko zna. To će biti najbolje. Ako se desi uopšte. Dene mi više nisi blizu, what the fuck? A bio sam. Nisam te vidio, nisam ga vidio. Jesi ti bio sa konjem? Oh, fuck. Oh, fuck, holy crap. Wow. Zombie. Mrzim ga. Full gold skeleton. I nije dropamo ništa na kraju, wow. Zanimljivo. Zanimljivo. Kako mrzim ove skeletone. Strašni su. Wow. Znači ne mogu da... Skinuli su mi dva srca. Kako zanimljivo. Možemo još. Trebaju mi ovi. Okej. Samo ću ići ovako i pokušavat ću da nađem. Eplovi. Molim vas, padnite sa neba. Plus, plus, plus. Ja moram da izbacim neke iteme koje mi stvarno ne trebaju. Damn, Daniel. Wow, zašto sam postavio punke ovih? Ok, hajde ovo drvo da srušimo pa možda nađemo još eplova. Imamo za sada dva. Dva gepla. Možemo da kraftujemo još nekoliko. Još dva. Jako me nervira što sam izgubio supermaksovo konja. Sad bi mogli imati svašta. Ali nope. But nope. Nope-ovao nas je. U lik.
Idemo na lika, pa šta bude, bude. Idemo na njega. Ne mogu se više zezati. Prije Apple. I možda i ne. Jole, fucking AIDS. Ok, ljudi, idemo na Ljoleta, pa šta bude, bude. Oh, fuck. Adrenaline. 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 Ne, on će samo da bow spamuje. Shit. Shit. Oh, shit. Oh, shit. Mogu da umrem ovde. Mogu da umrem ovde. Okej, ja sam mrtav ovde. GG. GG. Au, fuck, ljudi. Hvala svima koji ste pogledali ovu sezonu. Nadam se što ja sam morao da rašujem zato što moram da idem. Igrao bi više safe. Ima dosta sezona, tako da, eto ljudi, vidimo se u sljedećoj sezoni. Hvala vam puno što ste pogledali, vidimo se. Poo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 o